Ko su na Mladenovačkom naselju 25. maj borbe na ovogodišnjem streetball turniru od petka, od 13. juna, večeras je i zvanično otvorena ova manifestacija na kojoj je učešće uzelo 65 ekipa, što iz Mladenovca, što iz regiona. Svečano je otvorio član veća gradske opštine Mladenovac, Goran Spasojević. Evo šta su za Mladenovac uživo zabeležili Milorad Ševo i Dragan Nikolić. Šta reći za manifestaciju Streetball 3 na 3 svake godine, lestica više. To je dobar i siguran put ka onome što smo napravili plan i zacrtali, a to je da postane manifestacija ne od značaja za opštinu Mladenovac, nego i za grad Beograd, a i za našu Srbiju. Nadam se da ćemo uspeti u tome, da ćemo kroz poboljšanje infrastrukture u narednim godinama postati mesto koje će biti najprepoznatljivije u našoj zemlji, ne samo u našem regionu. Ono što je za nas najvažnije je da je veliki broj takmičara, da ima dosta ekipa sa strane i ja im od srca želim dobrodošlicu i u ime tehničkog organizatora i u ime gradske opštine Mladenovac. Želim da se lepo osjećaju na našem turniru, da ako su bolji pobede i da nose lepe utiske iz našeg grada. Da budemo svi dobri domaćini i da iduće godine bude još veći broj učesnika, veći broj posetilaca i koristim priliku da i zvanično ovaj turnir proglasim otvorenim. Hvala. Ja još jedan put sa naše strane da se zahvalim. Ovo je jedan mali vid zahvalnosti od tehničkog organizatora KK Kenny 5581 i cele ekipe koje godinama već organizuje. I jedna zgodna torbica za patike ili za neke letnje papuče za plažu možda, eventualno. Onako fluorescentna je, pa možemo i ulicom da idemo, neće da nas zaobiđu. Aha, da okrenemo. Stop nasilju u sportu, u stvari treba da nas zaobiđu, tako je, i nadam se da vam se dopada naš mali poklon. Evo ja da iskoristim i priliku, ovo je sjajna akcija. Ovakvim akcijama ćemo sigurno vratiti veći broj publike, veći broj ljudi, naravno veći broj dama, to je nešto što nam je svima potrebno i trudit ćemo se da ovu vašu akciju podržimo i da svi zajedno učestvujemo u njoj, jer ćemo akcijom Stop nasilju u sportu doprineti da veći broj mladi ljudi bude sa nama.